Po dva učenika Banja Lučke gimnazije na olimpijadi Metropola u Moskvi takmičilo se u 4 takmičarske discipline, matematici, informatici, hemiji i fizici. Od njih 8 petero se kući vratilo sa medaljama. I ove godine sam išao čak i na zlato, su zadaci bili mnogo teži nego prethodne. Još mi neki zadaci nisu sjeli pa sam uzeo srebro, ali opet i to je super uspjeh. Takmičio sam se 88 drugih ljudi iz 45 zemalja. Bio sam u top 40% ove godine i zadovoljio sam svojim uspjehom. Ove godine je bio rezultat poprično bolji nego prošle, jedino smo malo loši uradili eksperimentalni dio, za koji baš nemamo uslova da se toliko dobro pripremamo, ali dobro, na teoriji smo nadoknadili tu razliku. Banjalučki gimnazijalci treću godinu za redom učestvuju na olimpijadi Metropola. Prošle godine su osvojili 3, a ove 5 medalja. Ovo je ogroman uspjeh za našu školu i za naš grad. Neophodno je da spomenem da smo bili najmanja metropola od 45 metropola koji su učestvovali. Nadamo se sljedeće godine još boljim rezultatima. Uspjeh bi bio još veći kad bi se uključile i visokoškolske ustanove u pripremu za olimpijadu, kao i u drugim zemljama i metropolama koji su učestvovali. Imamo sjajnu djecu, trebamo im dati priliku da pokažu koliko mogu, ali naravno da nas podrže u tome. Banjalučke gimnazijalce koji su se tokom vikenda vratili iz Moskve, sutra će primiti i gradonačelnik Banja Luke Igora Radojičić.